Sa kolegama iz Niša ostvarili smo izuzetno dobru saradnju. Izložbu čini 27 slika sa kojima smo reprezentativno predstavili stvaralaštvo posljednje decenije Save Šumanovića. Prostor u kome su slike izložene, oficirski dom u Nišu, je zaista izuzetan. Prostran, slike veoma lepo izgledaju u tom prostoru i zaista smo zadovoljni. Zadovoljni smo postavkom izložbe, zadovoljni smo posetom izložbe, zadovoljni smo otvaranjem. Jako smo srećni kada u organizaciji izložbe pronađemo tako dobre partnere i kada je sve organizovano na najbolji mogući način i sve protekne u odličnoj atmosferi. Na otvaranju je bilo prisutno 350 posetilaca, izložbu je otvorio gradonačelnik Niša, zaista je sve bilo na veoma visokom nivou, a Sava Šumanović je sam po sebi takav i zaslužuje takav tretman, pogotovo posle 30 godina. 30 godina slike Save Šumanovića nisu gostovali u Nišu, tako da je to jedan umetnički spektakl za grad i mi smo srećni što je do realizacije ove izložbe došlo. Izložba će trajati do 27. oktobra, kada se zatvara. Stalno smo sa kolegama u vezi i pratimo kolika je posjećenost i sve što čujemo zaista je divno. Mogu da najavim da se u subotu 12. oktobra otvara izložba Šidski pejzaž Save Šumanovića u Ćupriji. U galeriji muzeja Horeo Margi Ravno u Ćupriji biće predstavljen Šidski pejzaž Save Šumanovića sa 22 slike. I to je isto jedna izuzetno lepa saradnja sa kolegama iz Ćuprije koji su veoma aktivni, imaju divne oktobarske dane kada u svom gradu obeležavaju niz događaja i evo ove godine su nas pozvali da mi budemo deo te priče i predstavit ćemo se u Ćupriji sa reprezentativnih 22 pejzaža. A istovremeno u Šidu stalna postavka i također izložba Šidski pejzaž čeka sve namernike koji dođu u Šid da uživaju u delima Save Šumanovića. Mogu opet da ponovim, zahvaljujući dobročinstvu Perside Šumanović, mi imamo 417 slika i u mogućnosti smo da je to istovremeno na tri mesta bude reprezentativan prikaz stvaralaštva Save Šumanovića posljednje decenije. Veoma nam je važno da zaista na najbolji način predstavimo Savu Šumanovića i također i ova mogućnost da slike koje nisu deo stalne postavke budu ili kod nas ili deo gostujuće izložbe, tako da je ovo jedan lep događaj.